U trećem kolu prve rukometne lige Federacije BiH Grupa Sjever rukometaši Gračanice nastavljaju da izvršavaju sve planirano, a plan su samo pobjede. U trećem kolu u Gračanici je gostovala ekipa Lukavca i ova utakmica je za Gračanicu u suštini bila samo jedan dobar trening. U utakmici dva neravnopravna protivnika domaćini su krenuli sa kombinovanim sastavom iskusnih i mladih igrača. Gosti prvi od sedam postignutih golova u prvom poluvremenu postižu tek u 13. minuti. Gračanica do kraja poluvremena uspijeva otići na plus 14, tako da se na odmor odlazi sa rezultatom 21:7. I u drugom poluvremenu podmlađena ekipa Gračanice igra punim intenzitetom, tako da prednost iz minute u minutu povećavaju do konačnih plus 28. U timu Gračanice Doborac i Ilić nisu ulazili u igru. Brđanović i Spahić zbog bolesti, odnosno povreda, nisu bili u sastavu. Sumbić, Tufekčić i Ahmetažević odradili su samo prvo poluvrijeme, pa su priliku za nastup dobili svi igrači Gračanice. Gračanička publika je mogla vidjeti nekoliko mladih igrača koji bi trebali biti budućnost gračaničkog rukometa. U ekipi Gračanice Omer Mehmedović je bio najbolji strijelac sa 13 golova.